Poštovani gledaoci, pre početka izlaganja, ukoliko vas zanimaju ovakve vesti, obavezno se pretplatite na kanal kako bi dobili notifikaciju kada izbacimo najnoviju. Istina o francuskom softveru i NATO blokadi. Može li Francuska jednog dana da zaključa srpske Rafale? Može li Srbija da ostane sa skupim avionima koji fizički postoje, ali bez mogućnosti da koriste svoje najvažnije funkcije? I da li NATO ima mogućnost da zabrani Srbiji korišćenje Rafala? Ovo su pitanja koja se često pojavljuju kada se govori o kupovini francuskih aviona. I odmah da razjasnimo najvažniju stvar. Ne postoji javno potvrđena informacija da Francuska ima neki daljinski prekidač pod znacima navoda koji može da ugasi srpske Rafale. Ne postoji javni dokaz ni da NATO ima mogućnost da jednim naređenjem blokira srpske avione. Ali, postoji nešto mnogo realnije i mnogo ozbiljnije. Srbija kupovinom Rafala postaje zavisna od francuskog proizvođača i francuske države za određene delove logistike, rezervnih delova, tehničke podrške, naoružanja, softvera i budućih nadogradnji. I upravo tu se nalazi prava priča. Prvo, šta je Srbija zapravo kupila? Srbija je 29. avgusta 2024. potpisala ugovor sa kompanijom Dassault Aviation za 12 potpuno novih Rafala. Ukupna vrednost ugovora iznosi 2,7 milijardi evra, a ugovor obuhvata avione, prateću opremu i usluge. Francusko ministarstvo oružanih snaga navelo je da će srpski avioni biti Rafale F-4-1. To je veoma važna informacija. Srbija ne kupuje polovne Rafale, ne kupuje staru verziju, kupuje nove avione proizvedene za srpsko ratno vazduhoplovstvo. To znači da će Srbija dobiti modernu platformu sa savremenom avionikom, radarom, elektronskim sistemima i digitalnom arhitekturom. Ali savremeni borbeni avion nije samo metalna konstrukcija i motor, to je ogromni softversko-hardverski sistem. I tu počinje priča o zavisnosti. Rafal nije samo avion. Kada kupite automobil, možete da ga odvezete u servis koji nije proizvođački. Kod borbenog aviona situacija je potpuno drugačija. Rafale koristi veliki broj međusobno povezanih sistema. Radar, elektrooptičke senzore, sistem elektronskog ratovanja, računare misije, navigacione sisteme, komunikacione sisteme, sisteme za upravljanje naoružanjem, softver za održavanje, sisteme za planiranje misije. Sve to mora da funkcioniše kao jedna celina. Ako se promeni softver radara, to može uticati na način na koji avion obrađuje podatke. Ako se uvede novo naoružanje, potrebno je integrisati ga u avion. Ako se promeni određeni deo avionike, potrebno je testirati kompatibilnost. Zato moderni borbeni avion ne možeš posmatrati kao običnu mašinu koju kupiš jednom i onda 30 godina samostalno održavaš bez proizvođača. Može li Francuska da ugasi avion? Nema javno potvrđenog dokaza da postoji takav daljinski kill switch na srpskim Rafalima. To je važno naglasiti. Na internetu se često priča kao da Francuska može da pritisne dugme i da se svih 12 srpskih aviona jednostavno ugasi. Za takvu tvrdnju nema javno dostupnog dokaza. Ali postoji druga vrsta kontrole. Kontrola kroz logistiku i podršku. Ako proizvođač više ne isporučuje određene rezervne delove, ako država izvoznica ne odobri određeni paket naoružanja ili ako se obustavi tehnička podrška i buduće nadogradnje, korisnik vremenom može imati ozbiljan problem sa održavanjem borbene sposobnosti. To nije naučna fantastika, to je normalna posledica zavisnosti od stranog dobavljača. Francuska zaista kontroliše izvoz svog vojnog naoružanja. Ovo nije teorija. Francuski sistem izvoza vojne opreme zahteva državnu dozvolu. Francuska vlada je objasnila da izvoz ratnog materijala pod režimom prethodnog odobrenja i da se licenci izdaju nakon međuresorne procene. Drugim rečima, Dassault ne može samostalno da odluči da će bilo kome prodati kompletan vojni paket. Francuska država kontroliše izvoz. To znači da se kod određenih budućih nabavki Srbija nalazi u odnosu sa francuskim državnim sistemom kontrole izvoza. Šta to znači u praksi? Recimo da Srbija za 10 godina želi potpuno novu generaciju nekog francuskog naoružanja za Rafale. To nije samo pitanje imamo novac, kupujemo. Potrebna je saglasnost države izvoznice i odgovarajuće izvozne procedure. Isto važi za određene komponente i tehnologije. Zbog toga je pri kupovini borbenog aviona važno pitanje koliko je država korisnik samostalna nakon kupovine. A šta je sa softverom? Ovo je verovatno najzanimljiviji deo priče. Moderni borbeni avioni imaju ogroman broj softverskih funkcija. Softver određuje kako se obrađuju informacije sa senzora. Softver povezuje radar sa računarom misije. Softver omogućava korišćenje određenog naoružanja. Softver upravlja prikazom informacija pilotu. Softver omogućava određene funkcije elektronskog ratovanja.
Zato se softver ne može posmatrati kao obična aplikacija, to je deo borbenog sistema. Da li Srbija dobija izvorni kod? Ovde moramo biti veoma precizni. Nema javno objavljene dokumentacije koja pokazuje da Srbija dobija kompletan izvorni kod celokupnog Rafale softvera. Takođe nema javne potvrde da Srbija može potpuno samostalno da menja ključni softver aviona. To nije neobično, veliki proizvođači uglavnom štite svoj izvorni kod i intelektualnu svojinu. Dakle, Srbija kupuje pravo korišćenja sistema i dobija podršku potrebnu za njegovo funkcionisanje, ali iz toga ne sledi da postaje vlasnik kompletnog softvera Rafala. Ali Srbija nije potpuno bez uticaja. Ovde je važna vest iz 2026. godine. U junu 2026. Srbija je na sajmu Eurosatory u Parizu potpisala nove ugovore sa kompanijama Dassault Aviation, Dassault Systems i Thales u okviru programa Rafale. Ministarstvo odbrane je saopštilo da se razvija saradnja sa srpskom odbrambenom industrijom, uključujući Vojno-tehnički institut i UTVA. Još važnije, predviđen je transfer tehnologije za proizvodnju složenih sklopova za Rafale, a UTVA treba da bude uključena u mrežu dobavljača Dassault Aviation. To nije isto što i dobijanje izvornog koda Rafala, ali jeste konkretan oblik industrijske integracije. Srbija pokušava da deo zavisnosti smanji kroz razvoj domaćih tehnoloških i proizvodnih sposobnosti. A sada dolazimo do NATO-a. Može li NATO da zaključa srpske Rafale? Ne na način na koji se to često predstavlja. Srbija nije članica NATO-a, Srbija vodi politiku vojne neutralnosti. NATO zvanično navodi da u potpunosti poštuje vojnu neutralnost Srbije, dok Srbija sarađuje sa NATO kroz program partnerstva za mir i druge mehanizme saradnje. Zato NATO nema komandnu vlast nad srpskim Rafalima. Srpski Rafali nisu NATO avioni u smislu da NATO o njima komanduje. Ali postoji NATO standardizacija. Ovde nastaje zabuna. Srbija sarađuje sa NATO-om, postoje zajedničke vežbe, postoje programi interoperabilnosti, postoje standardi komunikacije. Ali, saradnja sa NATO nije isto što i članstvo u NATO-u. Srbija može da koristi određene standarde i procedure zato što oni olakšavaju saradnju sa različitim partnerima. To ne znači da NATO dobija pravo da upravlja srpskim Rafalima. Da li bi NATO mogao politički da izvrši pritisak? To je već druga stvar. Naravno da velike države i savezi mogu da vrše politički i ekonomski pritisak, ali to nije isto što i tehničko zaključavanje. Ako Srbija u budućnosti donese odluku koja bi dovela do ozbiljnog pogoršanja odnosa sa Francuskom ili drugim zapadnim državama, posledice bi pre svega mogle da se pojave kroz izvozna odobrenja, dostupnost određenog naoružanja, rezervne delove, tehničku podršku, buduće nadogradnje. To je realna poluga. I najvažnije pitanje, može li Rafal da leti bez Francuske? Da. Ako Francuska jednog dana prestane da pruža određeni nivo podrške, avion se ne pretvara automatski u neupotrebljivu letelicu. Srpski tehničari mogu obavljati veliki deo održavanja, vojska može imati sopstvene rezervne delove, moguće je napraviti određene domaće kapacitete, ali postoje delovi sistema kod kojih je zavisnost od proizvođača mnogo veća. Na primer, specifične komponente motora, kompleksna avionika, softverske nadogradnje, određeni elektronski moduli, integracija novih sistema, određeno naoružanje. Zbog toga je pitanje dugoročne logističke autonomije mnogo ozbiljnije od priče o dugmetu za gašenje. A šta ako Francuska odbije da proda određenu raketu? To je moguće. I istorija pregovora oko srpskog Rafala pokazuje da pitanje naoružanja nije bilo nebitno. Još 2022. godine postojali su javni izveštaji da je Beograd bio nezadovoljan oko mogućnosti nabavke određenih raketa i da je kao alternativa razmatran Eurofighter Typhoon. Tada se kao mogući problem pominjala upravo raketa Meteor, ali to nije isto što i dokaz da je Srbija danas dobila ili nije dobila određeno naoružanje. Zato treba biti pažljiv sa tvrdnjom Francuska nam neće dati Meteor. To nije potvrđeno kao konačna činjenica za današnji srpski paket. Zvanično je potvrđeno da je Srbija kupila 12 Rafala F-41 i prateću opremu i usluge, ali kompletan javni spisak količina i svih tipova naoružanja nije objavljen. Zašto je ovo važno? Zato što avion bez odgovarajućeg naoružanja nije isto što i avion sa kompletnim borbenim paketom. Možeš imati odličan radar, možeš imati odličan sistem elektronskog ratovanja, možeš imati odličan avion. Ali ako nemaš dovoljan broj odgovarajućih raketa i bombi, njegova stvarna borbena vrednost je manja. Zato se kod kupovine borbenog aviona ne kupuje samo avion, kupuje se ceo ekosistem. Srbija sada pravi upravo taj ekosistem. To se vidi iz onoga što je urađeno tokom 2026. Srbija je kroz ugovore sa Dassault Aviation, Dassault Systems i Thales počela da gradi dublju industrijsku saradnju. Vojno-tehnički institut dobija nove tehnološke kapacitete. UTVA treba da postane deo lanca dobavljača Dassault Aviation. Razvijaju se kapaciteti za projektovanje, simulaciju, proizvodnju i obradu podataka.
Ministarstvo odbrane je čak saopštilo da je uspostavljanje laboratorije za veštačku inteligenciju povezano sa razvojem sopstvenih alata i algoritama za primjenu u autonomnim sistemima obrade podataka i komandovanju i kontroli. To je mnogo važnije od priče, Francuzi imaju dugme. Najveća stvarna opasnost nije zaključavanje. Najveći rizik za Srbiju nije da Francuska jednog jutra pritisne dugme i ugasi svih 12 Rafala. Najveći rizik je dugoročna zavisnost od stranog lanca snabdevanja. Ako Srbija želi da Rafale koristi 30 ili 40 godina, mora da obezbedi dovoljne zalihe rezervnih delova, domaće tehničare, sopstvene kapacitete održavanja, dugoročne ugovore, dovoljnu količinu naoružanja, simulatore, infrastrukturu, obuku i finansiranje budućih modernizacija. Jer avion koji stoji u hangaru, zato što nema rezervni deo, nije oboren, ali je operativno van upotrebe. Da li je to problem samo za Srbiju? Ne. Isto važi za gotovo svaku državu koja kupuje savremeni borbeni avion iz inostranstva. F-35 zavisi od američkog sistema i podrške. Eurofighter zavisi od multinacionalnog lanca proizvođača. Gripen zavisi od švedske industrije i međunarodnih dobavljača. Rafale zavisi od francuskog industrijskog sistema. To je cena modernog vazduhoplovstva. Potpuna tehnološka samostalnost je ekstremno skupa. Ali postoji jedna velika razlika. Srbija ne kupuje Rafale od NATO-a, kupuje ih od Francuske i Dassault Aviation. To znači da ako ikada dođe do ozbiljnog problema, ključni odnos nije Srbija-NATO, ključni odnos je Srbija-Francuska Dassault Aviation, francuski odbrambeni industrijski sistem. To je mnogo precizniji opis situacije. Može li Francuska da zabrani korišćenje Rafala? Francuska može da kontroliše izvoz i određene buduće isporuke vojne opreme kroz svoj sistem dozvola. Može da odlučuje o budućim izvoznim ugovorima u skladu sa francuskim zakonom i državnom politikom. Može da ograniči ili ne odobri određenu novu tehnologiju ili naoružanje, ali to nije isto što i Francuska može da ugasi avion koji je već u Srbiji. Za takvu tvrdnju nema javnog dokaza. A može li Srbija da promeni softver? U teoriji svaka država može razvijati određene sopstvene sisteme i dodatke, ali to ne znači da može slobodno da menja osnovni operativni softver Rafala. Rafal je zatvoren, integrisani borbeni sistem. Promjena ključnog softvera može uticati na radar, elektronsko ratovanje, upravljanje naoružanjem, bezbednost leta, komunikaciju, sertifikaciju. Zato takve promjene zahtijevaju ozbiljan razvoj i testiranje. Ne može se jednostavno uzeti USB i instalirati srpski softver. Zato je pitanje suvereniteta mnogo dublje. Kada država kupi borbeni avion iz inostranstva, ona dobija ogromnu sposobnost, ali ne dobija automatski potpunu tehnološku nezavisnost. Srbija dobija Rafale, ali Francuska zadržava kontrolu nad delom tehnologije. Srbija dobija veoma modern avion, ali zavisi od proizvođača za određene elemente održavanja i razvoja. Srbija dobija zapadnu platformu, ali nije članica NATO-a. Srbija sarađuje sa NATO-om, ali NATO nema komandnu vlast nad srpskim Rafalima. To su činjenice. I šta je onda odgovor na pitanje iz naslova? Mogu li nam zaključati Rafale? Ako pod zaključati mislite da Francuska ili NATO imaju dokazani daljinski prekidač koji mogu da ugase srpske avione, nema javnog dokaza da tako nešto postoji. Ako pod zaključati mislite da država izvoznica može da utiče na dostupnost budućeg naoružanja, rezervnih delova, softverske podrške, modernizacija, da, takva zavisnost realno postoji. I to nije nikakva teorija zavere, to je normalna posledica kupovine veoma složenog vojnog sistema od strane države. Ali Srbija može da smanji tu zavisnost i upravo je zbog toga industrijska saradnja sa Francuskom veoma važna. U junu 2026. potpisani su ugovori koji uključuju Vojno-tehnički institut i UTVA transfer tehnologije za proizvodnju složenih sklopova i uključivanje UTVA u dobavljački lanac Dassault Aviation. To ne čini Srbiju proizvođačem Rafala, ali povećava domaće tehnološke kapacitete, a što više Srbija može sama da održava, proizvodi, razvija i servisira, to je manjanje na zavisnost. Zaključak. Rafale nije avion koji Francuska može da ugasi daljinskim upravljačem zato što Srbija nije članica NATO-a ili zato što promeni neku političku odluku. To nije ono čega Srbija treba da se plaši. Prava stvarnost je mnogo jednostavnija. Ko kontroliše logistiku, rezervne delove, naoružanje i nadogradnje ima veliki uticaj na korisnika. Srbija je kupovinom 12 Rafala napravila veliki tehnološki skok, ali istovremeno je ušla u francuski industrijski i logistički ekosistem. To znači da će dugoročna borbena sposobnost tih aviona zavisiti ne samo od srpskih pilota i tehničara, već i od sposobnosti Srbije da obezbedi dugoročnu saradnju sa Francuskom i da postepeno razvija sopstvene kapacitete. Zato pravo pitanje nije ima li Francuska dugme koji može da nam ugasi Rafale. Pravo pitanje je koliko Srbija može samostalno da održava i modernizuje Rafale ako se politički odnosi sa Francuskom jednog dana pogoršaju. Na to pitanje odgovor još ne može da bude 100% poznat, ali ono što znamo jeste da Srbija upravo pokušava da deo te zavisnosti smanji kroz industrijsku saradnju, transfer tehnologije i uključivanje domaće industrije u francuski lanac proizvodnje. I upravo će to, a ne nikakvo misteriozno dugme, odlučiti koliko će srpski Rafali zaista biti suverena sposobnost Srbije.
Za još vesti i analiza, lajkujte ovaj video i zapratite nas.